U Orumu se spremaju za dve velike manifestacije koje će se održati narednog vikenda u petak i subotu 5. i 6. avgusta. U dvorištu osnovne škole u petak od 17 sati održat će se prvi festival piva, a u subotu peti veliki susret Oromčana. Za oba dana pripremljen je zanimljiv program. U organizaciji mesne zajednice i udruženje građana za razvoj Oroma prvi put se održava festival piva 5. avgusta u petak, a zatim 6. avgusta u subotu peti veliki svjetski susret Oromčana u dvorištu osnovne škole Aran Janoš, u šumarku pored nje i na fudbalskom terenu. Ulaz je besplatan tokom oba dana, a programi su osmišljeni za sve vrste generacije. Tokom festivala piva će biti dostupan široki izbor hrane i pića i naravno sve vrste piva. A tokom svjetskog susreta imat ćemo više šatora gdje će moći da se razgovaraju, da se sretnu sa starim poznanicima i naravno sa Oromčanima. A u festivalu će biti naravno i vašar, dvoras na naduvavanje i radionica ručne radove. I više programa naravno, i čekamo vas. Šta znači ovakav susret za Oromčane i njihove prijatelje, tako da kažem? Pa naravno mi se radujemo kada ljudi se vraćaju iz inostranstva, ako ne za stalno, bar za jedan vikend i ovdje da se malo dogovaraju i da se druže. Posle ovih manifestacija, serija letnih događanja u Oromu nastavlja se u sredu 9. avgusta gostovanjem Salašarskog pozorišta sa predstavom Skapenove podvale, a od 11. do 13. avgusta održat će se 8. festival Vetrenjača.